Velikoj Britaniji ostalo je još samo 9 dana zaliha gasa, upozorio je u petak vlasnik kompanije British Gas, pošto je ponovo otvoreno gasno skladište pred nadolazeću zimu. Velika Britanija ima neke od najnižih nivoa skladišta gasa u Evropi u poređenju sa Nemačkom, koja ima gasa za 89 dana, Francuskom koja ima zalihe za 103 dana i Holandijom koja ima zalihe za 123 dana. Energetska kompanija je u petak objavila da ponovo otvara svoje gasno polje RAF, skladište ispod Severnog mora kod obale Yorkshire, u potezu koji će povećati kapacitet gasa u Velikoj Britaniji za 50%. Izvršni direktor Centrica Group, Chris Oshie, rekao je, oduševljen sam što smo uspjeli da vratimo RAF u skladišne operacije za ovu zimu nakon značajnih ulaganja u inženjerske modifikacije. Naš dugoročni cilj ostaje da pretvorimo polje RAF u najveće svetsko skladište metana i vodonika, jačajući energetsku bezbednost Velike Britanije, što će pomoći i ekonomiji. Kratkoročno, mislimo da RAF može pomoći našem energetskom sistemu skladištenjem prirodnog gasa kada postoji višak i proizvodnjom kada je zemlji gas više potreban tokom zahlađenja. RAF nije srebrni metak za energetsku bezbednost, ali je ključni deo niza koraka koji se mogu preduzeti da se pomogne Velikoj Britaniji ove zime.